I ovog utorka građani Srebrenika i okolnih mjesta uputili su se po svježe i domaće namirnice. Srebrenička pijaca sedmično je okupljanje ljudi iz svih krajeva Tuzlanskog kantona. I ovog utorka najviše se kupovalo voće i povrće. Od voća najviše se traže mandarine i banane, a od povrća paprike. Ovog jutra cijene osnovnih namirnica su mandarine 1,5 konvertibilna marka po kilogramu, paprike, jabuke i kruške po 1 konvertibilnu marku, banana 1,5 konvertibilnu marku, a grožđe 2 konvertibilne marke. Namirnice su povoljne, a potražnja za istim je ogromna. Pitali smo Srebreničane kakva je ponuda na pijaci i šta najčešće kupuju. Prilike voće, ovako, povrće i to, pa mandarine, ovako, jabuka i tako. Jeste zadovoljni cijenama? Pa dobro je, dobro je. S obzirom da je velika potražnja, dobre su cijene. Onako, isto sam ušla u pijacu, pa dobro. Jeste li zadovoljni cijenama? Pa dobro je, nema bolje opet. Dobra je ponuda, za mene je ovdje sve jeftino, jer bo ljudi teško proizvode, sušna je godina bila. Ima svašta na pijaci, pijaca je puna, tako da ko hoće kupiti, ima za šta kupiti i kvaliteta je dosta. A što najčešće se kupujete na pijaci? Domaće pile, recimo horoza, evo danas baš ima, ne znam da li je ovdje. I to, evo ga. Jo domaći? Opla. Ne, izvadi, da kidi narod. Evo ga, kidi narod, evo ga. Evo ga, gledaj, žuti se ko limun, ovo je roba. E, to je. Ovo je domaći proizvod, tako je hrana. To je moja hrana, recimo je to, malo paprike, malo moha, malo mohunice. Sve domaći. Pošto, meni je ovdje sve jeftino, ja sam vani zaradio penziju, ja sam 50 godina vani. I tako da sam ja sad zadovoljan, imam ovdje kuću, imam zemlje dosta i tako. Ima svega, lijepo je, nije ni skupo puno. Zadovoljni ste dakle cijenama? Pa dobro. A šta najčešće kupujete na pijaci? Povrće, paprike, paradajz, krastavac, eto tako. Iako financijska situacija nije najpovoljnija, Srebrenička pijaca i ovog utorka je protekla u pozitivnom ozračju, uz neizbježna nadvikivanja i cjenkanja. Jesam.
Marka, 2 marka, 3 marka.